Dobar dan, dragi učenici. Za današnji čas je predviđen treći pismeni zadatak iz matematike. Vi ćete pismeni zadatak raditi u dogovoru sa vašim nastavnicima. Za današnji čas spremila sam vam 5 zadataka da proverite kako ste savladali dosadašnje gradivo. Prvi zadatak. Izračunaj vrednost izraza. Pod A. 3 cela 4 petine plus 1 ceo 2 petine minus 3 cela 3 petine. Svaki od ovih mešovitih brojeva zapisat ćemo u obliku nepravog razlomka. Izraz je jednak. 19 petina plus 7 petina minus 18 petina. Vodeći računa o prioritetima računskih operacija dobijam 26 petina minus 18 petina. To je jednako 8 petina. Prebacivanjem u mešoviti broj dobijamo 1 ceo 3 petina. Pod B. Otvorna zagrada. 9,3 četvrtine plus 2,1 polovina, zatvorena zagrada, minus 3,1 četvrtine jednako. S obzirom da prioritet ima rešavanje zagrade, prebacit ćemo mešovite brojeve u neprave razloge. Izraz je jedna. Otvorna zagrada. 39 četvrtina plus 5 polovina. Zatvorena zagrada. Minus 13 četvrtina. Najmanji zajednički sadržalac za brojeve 4 i 2 je upravo broj 4. To znači da ćemo drugi razlomak proširiti brojem 2. Dobijamo. Otvorena zagrada. 39 četvrtina plus 10 četvrtina. Zatvorena zagrada. Minus 13 četvrtina. To je jednako. 49 četvrtina minus 13 četvrtina. S obzirom da ovde imamo razlomke istih imenilaca, samo ćemo oduzeti brojioce. To je jednako 36 četvrtina. To je jednako 9 celih. Pod V. 3,875 plus 10 minus otvorena zagrada 2,6 plus 6,3 osmine zatvorena zagrada je jednako. U ovom primjeru ćemo 6,3 osmine prebaciti u decimalni zapis. Ujedno smemo da saberemo 3,875 i 10, pa izraz je jednak. 13,875 minus otvorena zagrada 2,6 plus 6,375 zatvorena zagrada. To je dalje jednako. 13,875 minus 8,975. Vodeći računa o oduzimanju dva decimalna broja i pravilnim potpisivanjem dolazimo do rezultata 4,9. Drugi zadatak. Reši jednačine. Pod A. 2,1 trećina plus x jednako je 3,75. U ovom primjeru nepoznat je drugi sabirak. Dobijamo ga kada od zbira oduzmemo prvi sabirak. Dakle, x je jednako 3,75
minus 2,1 trećina. Broj 3,75 zapisat ćemo u obliku mešovitog broja, pa dobijamo da je x jednako 3,3 četvrtine minus 2,1 trećina. Da bismo oduzeli ova dva mešovita broja, moramo ih prebaciti u neprave razmake. X je jednako 15 četvrtina minus 7 trećina. Najmanji zajednički sadržavac za brojeve 4 i 3 je 12, što bi značilo da prvi razlomak treba proširiti sa 3, a drugi sa 4. Nakon proširivanja dobijamo x je jednako 45 dvanaestina minus 28 dvanaestina. X je jednako 17 dvanaestina. Prebacivanje u mešoviti broj, krajnji rezultat je x jednako 1 ceo i 5 dvanaestina. Pod B. 1 ceo 5 šestina plus, otvorna zagrada, 2,25 minus x, zatvorna zagrada, jednako je 2,2. S obzirom da se promenljiva x nalazi unutar zagrade, reći ćemo da je nepoznata cela zagrada. U ovom primeru zagrada predstavlja drugi sabirak. Dobijamo ga kada od zbira oduzmemo prvi sabirak. Dakle, 2,25 minus x jednako je 2,2 minus 1,5 šestina. Kako se razlomak 5 šestina ne može prebaciti u konačan decimalni zapis, onda ćemo pristupiti prevođenju u nepravi razlomak. Dakle, 2,25 minus x jednako je 22 desetine minus 11 šestina. Najmanji zajednički sadržavac za 10 je 6 i 30, što bi značilo da smo prvi razlomak proširili sa 3, a drugi sa 5. Nakon proširivanja dobili smo 2,25 minus x jednako je 66 tridesetine minus 55 tridesetine. 2,25 minus x jednako je 11 tridesetina. U poslednjem redu dobili smo jednačinu koja je nepoznat umanjilac. Nepoznati umanjilac se određuje tako što od umanjenika oduzmemo razliku. Dakle, x je jednako 2,25 minus 11 tridesetina. X je jednako 2,1 četvrtina minus 11 tridesetina. Prevođenjem u neprvi razlomak dobijamo da x je jednako 9 četvrtina minus 11 tridesetina. Najmanji zajednički sadržavac za brojeve 4, 30 i 60, što bi značilo da ćemo prvi razlomak proširiti sa 15, a drugi sa 2. Nakon proširivanja dobijamo x je jednako 135 šestdesetina minus 22 šestdesetina. X je jednako 113 šestdesetina. Prevođenjem u mešoviti broj dobijamo rezultat x je jednako 1 ceo 53 šestdesetine. Treći zadatak. Jedna ulica je asfaltirana za 3 dana. Prvog dana je asfaltirano 1/5 kilometra. Drugog dana 3/20 kilometra više nego prvog. A trećeg dana 1/10 kilometra manje nego drugog dana. Kolika je dužina te ulice? Rešenje.
prvog dana zapisat ćemo da je asfaltirana 1/5 kilometra. Ako u tekstu zadatka piše da je drugog dana asfaltirano 3/20 kilometra više nego prvog, onda ćemo za drugi dan zapisati 1/5 + 3/20. Da bismo sabrali ta dva razlomka, moramo ih dovesti do istog imenioca. Najmanji zajednički sadržavac za 5 i 20 je upravo broj 20. To bi značilo da ćemo prvi razlomak proširiti sa 4. Nakon proširivanja dobijamo 4/20 + 3/20, a to je jednako 7/20 kilometra. U tekstu zadatka piše da je trećeg dana asfaltirano 1/10 kilometra manje nego drugog dana. Dakle, treći dan predstavlja 7/20 - 1/10. Da bismo oduzeli ta dva razlomka, moramo ih dovesti do istog imenioca. Najmanji zajednički sadržavac za 20 i 10 je broj 20, što bi značilo da ćemo drugi razlomak proširiti sa 2. Nakon proširivanja dobijamo 7/20 - 2/20, a to je jednako 5/20 kilometra. Kolika je ukupna dužina te ulice? Dakle, sabraćemo dužinu koja je asfaltirana prvog dana, dužinu koja je asfaltirana drugog dana, dužinu koja je asfaltirana trećeg dana. 1/5 + 7/20 + 5/20 je jednako. Najmanji zajednički sadržavac za sva tri imenioca je broj 20, što bi značilo da jedino moramo prvi razlomak proširiti brojem 4. Dobijamo 4/20 + 7/20 + 5/20, da je jednako 16/20 kilometra. S obzirom da se razlomak 16/20 može skratiti brojem 4, nakon skraćivanja dobijamo 4/5 kilometra. Odgovor bi glasio: dužina ulice je 4/5 kilometra. Četvrti zadatak. Ako je alfa jednako 125 stepeni, 32 minuta, 43 sekunde i beta jednako 67 stepeni, 19 minuta, 47 sekundi, računski odredi: pod A, suplementan ugao u uglu alfa; pod B, komplementan ugao u uglu beta. Rešenje. Pod A. Šta znači suplement? To znači da je zbir ugla alfa i njegovog suplementnog ugla alfa 1 180 stepeni. Ako pogledamo sliku koja se nalazi sa desne strane, možemo videti da su ugao alfa i ugao alfa 1, da oni grade opružen ugao. Zamenom vrednosti za ugao alfa dobijamo da je alfa 1 jednako 180 stepeni minus ugao alfa, odnosno alfa 1 je jednako 180 stepeni minus 125 stepeni, 32 minuta, 43 sekunde. Da bismo oduzeli ova dva ugla, ugao od 180 stepeni moramo zapisati kao 179 stepeni, 59 minuta, 60 sekundi, vodeći računa da jedan stepen ima 60 minuta i jedan minus 60 sekundi. Nakon oduzimanja ova dva ugla, dobijamo da je alfa 1 jednako 54 stepena, 27 minuta i 17 sekundi.
Pod B. Trebamo da nađemo komplementan ugao uglu beta. Dakle, beta plus beta 1 jednako je 90 stepeni. Komplementni uglovi su oni uglovi koji u zbiru grade prav ugao. Ako pogledamo sliku na desnoj strani, vidjet ćemo da beta plus beta 1 zaista daje 90 stepeni. Iz ove jednačine, beta 1 je jednako 90 stepeni minus ugao beta. Zamenom vrednosti za ugao beta dobijamo beta 1 je jednako 90 stepeni minus 67 stepeni, 19 minuta, 47 sekundi. Da bismo oduzeli ova dva ugla, ugao 90 stepeni moramo zapisati kao ugao od 89 stepeni, 59 minuta, 60 sekundi. Nakon oduzimanja dobijamo da je beta 1 jednako 22 stepena, 40 minuta, 13 sekundi. Peti zadatak. Naći nepoznate uglove alfa i beta sa slike ako je A paralelno sa B. Rešenje. Na slici možemo primetiti da ugao beta zajedno sa uglom od 153 stepena predstavljaju suplementne uglove, pa će beta plus 153 stepena snositi 180 stepeni. S ove jednačine dobijamo da je 180 stepeni minus 153 stepena jednako uglu beta. Beta je jednako 27 stepeni. Ako na slici označimo ugao x pored ugla alfa, imat ćemo da je x jednako uglu beta, a to je jednako 27 stepeni, kao transverzalni ugao. S druge strane, ugao alfa i ugao x su suplementni uglovi i u zbiru iznose 180 stepeni. Zamenom vrednosti za ugao x dobijamo da je alfa jednako 180 stepeni minus x, odnosno alfa je 180 stepeni minus 27 stepeni. Rešavanjem ovog izraza dobijamo da je alfa 153 stepena. I za kraj, ovo su zadaci koje sam vam ostavila za vežbanje i koje ćemo analizirati na sledećem času. Molim vas, uzmite, prepišite ih i pokušajte samostalno da ih rešite. Prvi zadatak. Izračunaj vrednost izraza. Pod A. 8,3 osmine minus 3,1 osmina plus 1,5 osmina je jednako. Pod B. Otvorena zagrada. 9,3 četvrtine minus 2,1 polovina zatvorena zagrada plus 3,1 četvrtina je jednako. Pod V. Otvorena zagrada. 6,8 minus 2,25 zatvorena zagrada plus otvorena zagrada 4,35 minus 1,8 zatvorena zagrada je jednako.
Drugi zadatak. Reši jednačine. Pod A. 3,2 plus x jednako je 5,1. Pod B. 11,1 minus otvorna zagrada. 2,2 plus x zatvorna zagrada jednako je 5,8. Treći zadatak. Iz jednog velikog bureta, punog vina, pune se 3 kanistera. U prvi smo sipali 28,3 litra, u drugi 4,1 litra, više nego u prvi, a u treći 2,1 litra manje nego u drugi. Koliko je litara vina nasuto u sva 3 kanistera? Četvrti zadatak. Ako je alfa jednako 130 stepeni, 24 minuta, 37 sekundi i beta jednako 76 stepeni, 19 minuta, 47 sekundi, računski odredi. Pod A. Suplementan ugao uglu alfa. Pod B. Komplementan ugao uglu beta. Peti zadatak. Naći nepoznate uglove alfa, beta i gama sa slike, ako je A paralelno s B. Toliko za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.